Na opšte zadovoljstvo konstatovano je da je Prijedor multietnička lokacija i zajednica u Bosni i Hercegovini, da su odnosi nacionalnih grupacija dostigli visok nivo i da u tom pravcu treba nastaviti, rekao je Đaković novinarima nakon prijema u gradskoj upravi Prijedor. Već duži niz godina je uobičajeno da povodom novogodišnjih i božićnih praznika gradonačelnik ugosti predstavnike vjerskih zajednica grada Prijedora, što je urađeno i ove godine. Mi smo porazgovarali o svim aspektima života u gradu Prijedoru, pogotovo sa aspekta bezbjedonosne situacije u gradu Prijedoru, i opšta konstatacija je da je grad Prijedor u pozitivnom smislu preživio 2017. godinu, da nije bilo ekscesa međunacionalne prirode, što je zasluga i predstavnika vjerskih zajednica i gradske administracije i vladinog i nevladinog sektora koji radi na tome da u Prijedoru se mirno živi, da se slobodno posluje i da možemo nastaviti tako i dalje. Tradicionalno prijemu su prisustvovali protojeri Stavrofor Ranko Maletić, glavni imam Međlisa Islamske zajednice Kozarac, Amir Mahić, župnik Prijedorske župe Marko Vidović i vikar Episkopske grko-katoličke Ukrajinske crkve u Bosni i Hercegovini Mihail Stahnek. Ja mogu reći za Srpsku pravoslavnu crkvu na ovim prostorima koju predstavljam da je izuzetna bila saradnja sa gradskim vlastima, naravno na čelu sa gradonačelnikom, da je dosta učinjeno i učinjeno je više nego što se moglo, a što je najbitnije da su međunacionalni odnosi u gradu Prijedoru veoma dobri, da nema ekscesa, da nema ispada. I mi smo uglavnom vjerskim službenicima zahvalili za sve dobro što čini, a ovom prigodom gradonačelniku i kompletnoj gradskoj upravi molimo Boga da ih prosvijetli u dobrim i pozitivnim odlukama, da to uspješno i provedu. I na sastanku konstatovali da je 2017. godina bila uspješna i dobra saradnja između Međlisa Islamske zajednice Prijedor i gradske uprave. Zajednički je ocjenjeno da ovakvi skupovi koji se organizuju više od jedne decenije imaju za cilj postizanje dogovora o načinu na koji Prijedor može da ostane bezbedan grad i kao takav pogodan za život i siguran za investitore.